Nagrada od strane Evropske komisije u Briselu dodijeljena je Biljinskom udruženju građana za promociju obrazovanja Roma Otaharin. Imajući u vidu koliko je ovo udruženje poslednjih 10 godina angažovano na polju kvalitetnije integracije romske populacije, nagrada za najbolji projekat je sasvim očekivana. Znači, to je prvo mjesto. Oni su pokrenuli tu nagradu 2014. godine, također smo i tad dobili prvu nagradu za Bosnu i Hercegovinu i zaista smo prilično ponosni na sebe i na svoj rad, jer nagrada sama po sebi podrazumijeva i pored te simbolične nagrade koju dodjeljuje komesar Evropske komisije, također dobija se i novčani dio nagrade. Ove godine je za prvu nagradu bilo 10.000 eura, za drugu nagradu je bilo 5.000 eura. Ono što još ta nagrada nosi sa sobom jeste određenu i promociju samog rada udruženja, što je nama jako puno značilo. Proveli smo gore 5 dana u Briselu, upoznali smo dosta ljudi u Evropskom parlamentu, također i u komisiji, razgovarali sa našim desk oficerom za Bosnu i Hercegovinu, prenijeli neke naše planove, neke naše konstatacije, nešto što je za nas važno kao udruženje i upoznali se, ostvarili neke poslovne kontakte. Sve to jako važno jer Evropska komisija svojim nagrađenima jako, o njima jako puno brine, oni su i nas sami promovisali gore i na svom sajtu i pozvali su i medije, tako da su oni poprilično ponosni na ljude kojima oni daju nagradu i imaju u vidu i dalje saradnju sa takvim udruženjima. Nagrađen je projekat koji nosi naziv Sportom do socijalne inkluzije i obrazovanja, koji svojim odrednicama obuhvata mlađi naraštaj romske populacije sa ciljem da se kroz sportske aktivnosti mladi Romi socijalizuju u strukture društva. Projekat je zaista jedinstven, radi se o podršci romskoj djeci osnovnoškolskog uzrasta koja treniraju fudbal kao svojevrsnu vrstu nagrade, a za treniranje fudbala dobijaju također i određeni iznos školarine, ali su u obavezi da postignu dobre rezultate u školi. Tako da je to sve uvezano na jedan način da taj fudbal dosta motiviše i dječake i djevojčice, gdje mi imamo njih 40 polaznika, imamo 8 djevojčica koje učestvuju i tu su nam partneri fudbalski klub Sloga ovdje iz Bijeljine. Njima zaista želim ovom prilikom da se zahvalim na saradnji. A podržali su nas financijski CARE iz Njemačke i Njemačko ministarstvo poljoprivrede, takozvano BMZ. Ja sad ne mogu tačno ni da vam izgovorim to sve na njemačkom. Uglavnom, taj koncept je prepoznat od strane Evropske komisije kao jedan od boljih projekata koji ima za cilj edukaciju i uključivanje djece. Zanimljivo je da su Romi radili na pripremi dizajniranja samog projekta. Prošle godine prije početka projekta smo održali neke fokus grupe gdje su Romi istakli želju da učestvuju ili ne učestvuju, što je vrlo važno, znači da su pitani ljudi da li je to projekat po njihovoj mjeri, da li je opravdan uopšte, i najkasnije samu implementaciju vode i sami Romi. To je jedan od vrlo važnih kriterijuma kojima su se vodili ljudi iz Evropske komisije i prepoznali su to kao jedan od najboljih osmišljenih projekata. Projekat je već u realizaciji, tako da je Škola sporta potvrdila pozitivne očekivanja od strane organizatora. Velike promjene se vide na djeci samoj, na njihovom, ako ništa drugo, na njihovom samom ponašanju, na njihovom samopouzdanju, jer projekat sam po sebi nije projekat u kome djeca uče da igraju fudbal isključivo. Fudbal koristimo kao sredstvo za motivaciju, ali u stvari treneri su obučeni da kroz radionice koje predstoje samom igranju fudbala rade na njihovom osnaživanju njihove ličnosti, njihovog identiteta, na učenju prepoznavanja i poštovanja različitosti i vrijednosti kod drugara i da uče da, kako da se sami izbore sa nekim problemima. To je vrlo važna stvar za mlade ljude, jer to trenutno, nažalost, ne dobijaju. Vrlo često to ne mogu dobiti ni u okviru porodice koja se muči svakodnevno sa preživljavanjem. Novčana nagrada od 10.000 evra prema rukovodstvu udruženja Otaharin bit će utrošena u kapacitete samog udruženja. Jer uvijek imate potrebu za nekom dodatnom izgradnjom nečega, na nekim edukacijama i na podršci našim korisnicima, naravno. Vidjet ćemo u toku godine kad budu sredstva dostupna, zaista tim koji radi Otaharinu, gdje imamo jako puno ljudi koji su zaslužni za sve ove uspjehe, svakako trebaju biti i oni nagrađeni, i naši korisnici, jer bez te saradnje zaista ne bi bilo ni rezultata. Vizija projekta Sportom do socijalne inkluzije i obrazovanja, kao i svi ostali projekti udruženja Otaharin, ogleda se kroz povećanje stepena socijalno-ekonomske integracije, ali i kroz socijalnu inkluziju marginalnih grupa, kroz posvećen, inovativan, profesionalan i prepoznatljiv rad i kredibilitet.